U skladu sa planiranim aktivnostima definisanim opštinskim programom zajedničke komunalne potrošnje na urbanom području Teslića proteklih dana vidljivo je da su rekonstruisana autobuska stajališta, sanirane i postavljene nove klupe i kante za otpatke, obnovljene zelene površine, a postavljeni su i betonski stubovi koji odvajaju pješačke staze od kolovoza, to jest onemogućavaju zaustavljanje i parkiranje vozila na pješačkim površinama. Iz nadležnog opštinskog odjeljenja poručuju da je opredjeljenje opštinske uprave da se Teslić kao turistička destinacija učini što ljepšim i privlačnijim, posebno najuže urbano jezgro. S obzirom da je Teslić grad turizma i grad sa velikim brojem turista, opredjeljenje opštinske uprave da u skladu sa usvojenim programima, održava i uređuje postojeće objekte komunalne potrošnje, da održava redovno održavanje zelenih površina i postavljanje novih zelenih površina je u skladu sa postavljenim ciljevima opštinske uprave za urbanijim centrom, užim gradskim jezgrom. Iako se konstantno iz opštinskog budžeta izdvajaju sredstva za uređenje urbanog područja, nerijetko se dešava da javni prostor i objekti budu predmet vandalizma, tako da se veće završene stvari moraju ponovo tretirati, odnosno popravljati. Da je tako potvrđuje prizor porušenih betonskih stubova koji štite pješačke staze. Stoga iz opštinske uprave ukazuju na potrebu obzirnijeg odnosa prema imovini, a sve sa ciljem da se raspoloživa sredstva usmjeravaju u dalji razvoj, a ne na popravke skoro završenih poslova. Umjesto popravke i obnavljanja navedenih komunalnih objekata, bilo bi korisnije taj novac usmjeriti na nove zajedničke sadržaje na javnim mjestima, zato apelujem građanima da čuvaju svoj grad i gradsku imovinu, a sva uočena oštećenja ili oni koji uništavaju prijaviti nadležnim službama. Iz opštinske uprave su poručili da se ozbiljno razmatra ideja pokrivanja videonadzorom svih važnijih raskrsnica Teslića kako bi se unaprijedila bezbjednost i pješaka i vozača, ali i opštinske imovine.